Zbog čega je u Prijedorskom vodovodu razmatraju mogućnost poskupljenja vode, provjerile su kolege iz Prijedora, odakle se javlja Ivana Pekarić. Vodovoda su oko 7 miliona maraka. Razmatra se i mogućnost dodatnog povećanja cijene vode. Tokom ove godine rekonstruisana je i proširena vodovodna mreža na području grada i 12 prigradskih naselja. Investicija je vrijedna 4 miliona maraka. Iz vodovoda tvrde da će radovi biti završeni i prije roka aprila naredne godine. Milada Janković iz naselja Urije već 20 godina muku muči sa stalnim kvarovima i slabim pritiskom vode. Rekonstrukcija vodovodne mreže znači će kraj njenih problema. Svi smo imali pumpe u kući. Svi, jedino je tako moglo da nas pratimo, recimo, da bude vode i to. Nadamo se da će biti jako brzo i završeno. Završetak radova na rekonstrukciji vodovodne mreže najavljen je za početak naredne godine. Oni imaju rok da završe, znači do aprila 2017. sljedeće godine, ja mislim da će on to završiti prije roka, jer ostalo sti rado završni. Međutim, momča oko vrata Prijedorskom vodovodu je slaba naplativost usluga. Trenutna potraživanja su oko 7 miliona maraka, od čega 5 miliona duguju građani. Dajemo određene olakšice pri potpisivanju određenih ugovora, reprograma, međutim, to se dovoljno ne koristi, pa smo iz tog razloga morali da pokrenemo niz sudskih sporova. I dok pokušavaju da se izbore sa dugovanjima, u vodovodu razmatraju mogućnost povećanja cijena vode. Građani kategorični, cijena vode već je previsoka. U odnosu na primanja ljudi, na mjesečna primanja, na porodice, je malo skupa voda. Nismo zadovoljni s cijenom, možda i jesmo, ali se cijena određuje otprilike od kamiša. Vodovod Prijedor priprema godišnji financijski izvještaj, koji će između ostalog obuhvatiti i prijedlog za povećanje cijene vode. Da li će sa rekonstrukcijom mreže doći i do poskupljenja vodosnabdjevanja, bit će poznato početkom naredne godine.